Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović potpisao je ugovore o stipendiranju 27 učenika osnovnih i srednjih škola. Među stipendistima su i učenici sa posebnim potrebama. Učenik generacije osnovne škole Vuka Karadžić Bijeljina Elena Mirković jedna je od dobitnica ovogodišnje stipendije. Elena kaže da zahvalnost na dobrim rezultatima duguje porodici, prijateljima i nastavnicima, uz čiju podršku je došla do stipendije. Želim da iskoristim ovu priliku i da se zahvalim gradonačelniku opštini gradu Bijeljine na stipendiji, jer smatram da je to podstrek za buduće uspjehe i nagrada za one koji su već ostvareni. Iznos stipendije uvećen je za 10% u odnosu na osnovni oblik za sve učenike, a u planu je i povećanje broja studenata koji će već na sljedećem konkursu moći se kandidovati za stipendiju. U sklopu budžetiranja za sljedeću godinu da ćemo ići sa prijedlogom za budžet o povećanom iznosu za davanje stipendija i taj iznos će iznositi preko 320.000 konvertibilnih maraka, naravno kada prođe i određene procedure prilikom samog usvajanja. Petrović kaže da će obaveza gradske uprave u narednom periodu biti i povećanje iznosa stipendije. Do sada je bilo fond izdvajanja 290.000 konvertibilnih maraka. Predlog budžeta za sljedeću godinu nastojaćemo da taj iznos bude preko 320.000 konvertibilnih maraka, što naravno zavisi, možemo govoriti da je poznata polazna osnova koliko osnovni iznos stipendije, a naravno da naši studenti, naši učenici, ukoliko budu postizali još veće prosjeke, naravno da se iznos onda povećava u skladu sa visinom prosjeka. Među 27 ovogodišnjih stipendista, 13 je učenika generacije iz osnovnih škola, 8 iz srednjih i 6 učenika sa posebnim potrebama.